Энергия спутника. Pozdravljam vas. Ovo je Energije Sputnika. Ja sam Jelica Putniković, a danas sa gospodinom Milošem Zdravkovićem, koji je stručnjak za energetska pitanja, razgovaram o onome što je top tema evo već skoro 2,5 meseca, znači ekonomske sankcije energetskom sektoru Rusije, odnosno evo, radi se o tome da se priprema 6. paket sankcija protiv Rusije po pitanju zabrane uvoza ruske nafte. Zapadnoevropske zemlje stalno prete da će naći način da što pre prestanu da kupuju ruski gas. I sada je zapravo pitanje da li se već pokazuje bumerang efekat da to mnogo više zapravo ugrožava same evropske zemlje, a ne Rusiju. Gospodine Zdravkoviću, pozdravljam vas. Evo, hvala vam što pristajete da pričamo o ovoj temi koja mislim da je ključna zapravo za celu evropsku privredu. Pa jeste, ova tema top tema, kako ste vi rekli, za ceo kontinent. Naravno, nezahvalno je iz pozicije nezavisnog eksperta pričati o tome. Ovo je tema koja je usko povezana sa politikom i krupnim političkim odlukama. Napomenuli ste da postoje mogućnost da se te sankcije koje su uvedene Rusiji, paket sankcija, videli smo da je 10.200 sankcija do sada uvedeno Ruskoj federaciji od 2014. do danas, da postoji opravdana bojaznost da će to da se reflektuje na ceo kontinent, odnosno na Evropsku uniju, a onda i na ostale države u Evropi, gde spadamo i mi, naravno. Mi ćemo u stvari biti, čini mi se, kolateralna šteta, jer oni o nama zapravo ne brinu. Pričamo pa, o balkanskim zemljama. Naravno, balkanske zemlje i ne samo balkanske, sve male zemlje će biti kolateralna šteta, ali ja se bojim da će po prvi put velike industrijske sile Evrope biti kolateralna šteta odluka koje su donesene s one strane Atlantika. Kada kažem bojim se, zašto bi se ja bojao za Nemce, Francuze, i to nije logično iz perspektive državljanina Srbije. Mi nismo još uvek članica Evropske unije, mi težimo tome da budemo primljeni u porodicu evropskih naroda, to je, mi tamo pripadamo, naravno, sad neko tamo očito ima skepsu u to da mi tamo pripadamo, ali nevezano za to, ako stane Nemačka, Francuska, najveće privrede u Evropi, stradaće ceo kontinent, to je valjda svima jasno. A ja mislim da nije, izvinjam se, prekidam vas, ali meni se čini da to pre svega nije jasno evropskim političarima, jer oni slušaju, kao što vi kažete, sa one strane Atlantika te naloge da se prestane sa kupovinom i ruske nafte i ruskog gasa što pre, i čini mi se da ne razmišljaju kakve to posljedice već ostavlja na njihove ekonomije. Pa dobro, ne bih rekao da je to nalog. Znači, stvoren je jedan narativ u medijima da su Rusi negativci, ne ulazići sad u to, u karakteru rata u Ukrajini. Govorim samo, ja sam inženjer, nisam političar, da mogu na taj način da ocenjujem događaje i nemam dovoljno znanja da ocenjujem druge stvari. Znači, ja mogu da komentarišem kao inženjer ono kako se energenti proizvode, kako se distribuiraju, prodaju, skladište eventualno, znači taj deo, odnosno što oni znače za privredu svake zemlje. E sad, znači, stvoren je neki politički narativ. Kada se stvori neki politički narativ, znači da se nešto mora uraditi, a u ovom slučaju je to da se mora sankcionisati Ruska federacija, izjave političara se preinače u političke odluke, a političke odluke onda imaju duboke konsekvence za privrede pojedinih zemalja, u ovom slučaju za ceo kontinent. Znači, bojim se da ćemo mi, kada kažem mi, mislim Evropljani, sebe smatram Evropljaninom, biti u dosta nepovoljnijem položaju u odnosu na velike azijske zemlje i na Sjedinjene Države u budućnosti, jer će cena energije i energenata naglo da skoči, i definitivno je to, sada već vidimo izjava ne samo evropskih, nego čak su i naši političari počeli o tome da pričaju, znači da zaboravimo na jeftinu energiju i energente. E sada, šta to znači? Evo, komparativno da uporedim. Kada je počela velika energetska kriza krajem prošle godine u Evropi, pa i u svetu,
kada je prvi put u istoriji probijena cifra, odnosno cena od 2000 dolara za 1000 metara kubnih gasa, kasnije ona bila i 3000, ali govorim baš o tom novembru mesecu, to je bilo... Kad je počinjalo zapravo da se zahuktava. Tako je, prvi put kada je to bilo 2000 evra za 1000 metara kubnih, u Sjedinjenim državama je 1000 metara kubnih, znači, kod njih je koštalo 5,5 dolara za milion britanskih termalnih jedinica. To je drugačija metrika, ali da bi približio vašim gledaocima i slušacima, znači, 5,5 dolara za milion britanskih termalnih jedinica, to je otprilike odgovara ceni od 197,5 dolara za 1000 metara kubnih. Znači, oni su u tom trenutku imali više nego 10 puta manju cenu gasa. Na osnovu cene gasa se formira i cena električne energije, uzročno posledično, znači, sve ostale cene. I sada jasno je, znači, kroz istoriju bilo da je moć Amerike, ekonomska moć Amerike počeva na vrednim Amerikancima i jeftinim energentima. I znači sada to je više, Evropa komparativno nije uporediva sa Sjedinjenim državama. S druge strane, Evropa je, bar pojedine članice Evropske unije su imale dosta povoljniju cenu i u odnosu na Kineze. Kinezi su plaćali gas oko 370-380 dolara za 1000 metara kubnih. Znači, sada i kineska privreda postaje... Pričamo o ovom gasu koji stiže gasovodom iz Rusije do Kine. Tako je, to znači, Rusi su ugovorili... Jer LNG, cena LNG gasa ne, je neuporediva. Ne, to nije neuporediv. Znači, ako sada posmatramo cenu LNG-a, LNG je u Aziji oko 800 dolara i zato su... Uopšte... Opet jeftinije nego u Evropi. Pa, trenutno, da. U odnosu, pazite, Srbija je imala cenu 270 dolara, Turska je imala 250 dolara, Savezna Republika Nemačka imala oko 260 dolara cenu gasa. Znači, dobro, Poljska koja je imala najveću cenu u Evropi imala svega 450 dolara. Znači, to su sada nemerljive razlike, a jednostavno to će opredeliti dalji razvoj naše kontinente i bojim se da, kad govorite o boomerang efektu, znači, kada se političari bave strukom, to onda izazove veoma neželjene posljedice. Mi u ovoj zemlji i na ovim prostorima smo u bližoj i daljoj prošlosti na svoj koži osetili kada političari preuzmu stvari u svoje ruke, kako to onda izgleda. Mi smo 90-ih imali zapravo energetske sankcije, sada političari donose Rusije te ekonomske sankcije, ali se ekonomske sankcije naravno odnose i na druge sektore ruske privrede, međutim, ono što je ključno, meni se... Rekli smo da je preko 10.000 sankcija uvedeno Ruskoj federaciji, znači najnovije sankcije su na buldožere i vodonik i za industriju, nuklearnu industriju, a znamo, mislim, neke od tih sankcija su zaista besmislene. Znači, najveći proizvođač inženjeringa, znači, za projektovanje, izvođenje radova, projektovanje, izvođenje i implementaciju nuklearnih elektrana je ruska firma Rosatom. Znači, uvesti njima sankcije besmisleno, mislim, ali i svaka druga sijalica na istočnoj obali Sjedinjenih država sije zahvaljujući uranijumu koje je Rosatom isporučio Sjedinjenim državama. Ali opet govorim, Sjedinjene države kao velika država, kao kontinent za sebe praktično, je najveći proizvođač energije i energenata. To ljudi slabo znaju, percipiraju uglavnom persijske zemlje, odnosno persijske države Persijskog zaliva, znači Petromonarhije i Rusku federaciju. U suštini, najveći proizvođač energije na svetu Sjedinjene države, ali oni imaju najveću potrošnju. Amerika poslednjih 50 godina, ono što je radio Japan prve svega, pa onda kasnije i Evropa, kada su radili na energetskoj efikasnosti, Amerika to nije radila i Amerika je iz tog razloga i najveći svetski potrošač energije i energenata. S druge strane, demografski bum u Aziji, ali i ekonomski bum u Aziji, zašto ne reći, Kina je postala prva ekonomija sveta, da ne bi bilo korone, Indija bi bila ekonomija broj 2, ona je sada broj 3. Pitanje je samo vremena kada će najmnogoljudnija nacija na svetu Indija biti ekonomija broj 2. Znači, Azija vapi za energentima i naravno svi su proizvođači energije, energenata, sva svoja tržišta, odnosno sve svoje kapacitete
vezali za najperspektivnije tržište, a to je azijsko, jer ono najgladnije je energijom. Evropa je svoj maksimum i svoj zenit, pa, prošlo. Ali bez obzira sad na te ekonomske perspektive Azije ili Evrope, Evropa sad ugrožava svoju trenutnu ekonomsku situaciju i uopšte svoju trenutnu, da kažemo, situaciju u privredi, baš zbog toga što se odriče i ruske nafte i ruskog gasa nekako na brzinu. Pa Evropa je prvo najveću grešku napravila kada je ubrzano krenula u sprovođenje nasilno, da kažem, zelene agende. Znači, Evropa je vekovima bila lider ove planete. Međutim, sada su požurili u tome, opet kažem, političari su... Želeći da budu lideri u zelenoj tranziciji. Želeći da budu lideri u zelenoj tranziciji, ali treba napomenuti da su te odluke donosili političari, a ne inženjeri. Recimo, Nemačka je prva država, prva velika industrijska država na svetu i jedina do sada, koja je zatvorila svoje nuklearne elektrane. Da podsjetim... Imaju valjda još dve koje... Ne, zatvorili su sve reaktore. Ta odluka je donešena veoma davno, znači ona je donešena još u vreme vladavine kancelara Šredera, koalicija SPD i Zelenih, tada je Šreder, kancelar Šreder vodio i SPD i nemačku vladu, a ministar spoljnih poslova i lider zelenih bio Joška Fischer. Oni zoneli tu političku odluku. Posle gubitka od silaska sa političke scene te koalicije, kada su započela svoju eru Angela Merkel, CDU-CSU, ta odluka je prolongirana, ali treba reći da je, za razliku od Šredera, političara, Angela Merkel, univerzitetski profesor nuklearne fizike, i da je ona veoma dobro shvatala tu obruku. Kada je sada pao CDU-CSU sa vlasti, zeleni su, koji su neizostavni, odnosno, kako da kažem, tas na vagi bili za formiranje nove vlasti, jednostavno uslovili i slobodni liberale, koji su predstavnici krupnog kapitala, i SPD, kancelara Šolca, da zatvore svoje nuklearne elektrane, što će za posledicu imati, to nije moje mišljenje, to su podaci Međunarodne agencije za energetiku, da će Nemačka već 2022. po prvi put u svojoj novoj istoriji biti neto uvoznik struje. Znači, lider u Evropi postaje polako Francuska. Znači, Evropa nema, kao što nema svoju zajedničku spoljnu bezbednosnu politiku, takođe ona nema ni svoju zajedničku energetsku politiku. Tu sad treba razvajati elektroenergetsku politiku, politiku trgovine ugljovodonicima, a tu opet razvijati trgovinu putem gasa i nafti i naftnih derivatima. Ono što je nepovoljno za Evropu kao kontinent jeste da najveće polje u Holandiji, najveće polje gde su Evropljani dobili gas, polje u Groningenu, po kome se čuvena izvala ona groningenska formula, po kojoj je bila predvidiva cena gasa, da, kapaciteta godišnjeg 53 milijarde kubika će biti 2030. zatvoreno, a njena redukcija proizvodnje je počela već 2020. Takođe opada proizvodnja i nafte i gasa u Severnom moru, tako da smo mi Evropljani prinuđeni na još veći uvoz, a sa druge strane donosimo odluke, opet ne donosimo vi i ja, kažem, donose mi Evropljani... Donose u stvari zapadnoevropske zemlje, a čini mi se da, evo, već su se pobunili i Mađarska, i Slovačka, Češka, Bugarska, pa, čak i Hrvatska, znači manje zemlje koje su zavisne od uvoza, pre svega ruske nafte, da ne mogu da se priključe ovom šestom paketu energetskom. Opasno se bune i pojedine pokrene u Saveznoj Republici Nemačkoj. Recimo, slobodna država Bavarska je baš za to, da se nastavi energetski pakt koji je Nemačka trasirala sa Ruskom federacijom na svim poljima. Holanđani takođe, koji su najveći proizvođači, oni su treći uvoznik iz Ruske federacije. Oni ali, su kupovali gas i prodavali. Ali, malo informacija u medijima zapadnoevropskim, čini mi se. Nekako preovladavaju ove priče o tome. Pa mainstream je da politički izjave političara, ali sloboda medija dozvoljava i da se predstavnici raznih struka, inženjerskih komora, privrednih komora, velike korporacije oglase po tim pitanjima. Skoro se oglasila i najveća nemačka multinacionalna kompanija BASF
na kojoj počiva cela, celokupna nemačka hemijska i petrohemijska industrija, možemo reći i najveća svetska hemijska i petrohemijska industrija. I industrija lekova, što je takođe bitno. Tako, takođe, da će usred nedostatka ruske nafte i njihove su prognoze da Savezna Republika Nemačka može da supstituiše dobar deo ruskog uvoza nafte, ali da će 20% morati. Znači, i dalje da uvozi. Odnosno, ako ostalo bez toga, da će baz da stane, a ako stane baz, staće cela petrohemijska industrija. Šta će, kakve će to implikacije da ima na nemačku privredu? Objasnili su, sve što vidimo oko nas, sve, ovo je, sve što je napravljeno od plastike, potiče od naftnih derivata. Znači, mi naftu posmatramo kao pogonsko gorivo, kao energente. Uglavnom benzin, dizel, ali mislimo da se tu priča ali, završava. Ali tu priča ne završava, čak ni u državi Srbiji. Mi godišnje kapacitet naše rafinerije, modernizovane rafinerije, 4,8 miliona tona prerade godišnje, a mi proizvedemo u petrohemijskoj industriji preko 800 hiljada tona petrohemijske robe. Znači, i neke od tih proizvoda izvozimo kao polufabrikate. Ne, neke 90%, ali govorim, svaka iole ozbiljnija zemlja koja ima iole razvijenu energetsku, naročito tu ugljovodoničnu infrastrukturu, a Evropljani su tu bez premca, znači najveće rafinerije na svetu su baš u Evropi. Iz tog razloga Evropa i može sebi da dozvoli luksuz da pokuša da substituiše rusku naftu. Pitanje je šta ćemo sa gasom. Gasa nema dovoljno i gas je ono što oni ne mogu da substituišu. A i nafta će naravno više da košta. Mada najavljuju da će da pokušaju da do 27. Delimično, a do 2030. Pa dobro, ali to najavljuju političari, a ne ni Međunarodna agencija za energetiku, ni Međunarodna agencija za atomsku energiju, ni jedna iole ozbiljna inženjerska privredna institucija. Stručna, da kažemo tako. Tako je, znači nije to najavila. Nasuprot tome, imaju totalno drugačije tvrdnje i upozoravaju evropske političare na sve to što to može da implicira. Dok smo mi Evropljani proteklih 20 godina govorili o potrebama za diversifikacijom snabdevanja, da izbacimo Rusiju, da se ruski kolač energetski, odnosno ne samo ruski, nego iz centralne Azije, država koje su u okviru pre svega zajednice nezavisnih država, odnosno država koje preko Rusije izvoze naftu, gas, uranijum, jer kad mi govorimo o ruskom izvozu ili uvozu Evrope iz Ruske federacije, pre svega gasa, onda i nafte, uranijuma, znači mi ne govorimo samo o molekulima koji stižu iz Rusije, nego iz Kazahstana, Azerbejdžana, Uzbekistana, Kazahstana, bivši sovjetskih republika. Tako da. Je, tako, jer oni nemaju druge maršrute da izvezu svoje energente, svoje proizvode, nego preko teritorije Rusije. Rusija i oni su gradili alternativne izvore prodaje. Prvi je počeo Kazahstan, a onda i Ruska federacija, pre svega ka Kini, a onda i Indija, Pakistan. Pa da, da, ali onda su napravili i velike naftno-gasne terminale, pre svega u Vladivostoku, i razvijali mrežu cevovoda kakva je postojala u Evropi, kakva postoji, Bogu hvala, još uvek, ka Aziji. A perspektiva je da se, ako u pogledu sređivanja političkih i geopolitičkih odnosa igara, pre svega između Indije i Pakistana, da se naprave i gasovodi, i naftovodi, i velike saobraćajnice koje bi Sibir spajale sa najmnogoljudnijim delom planete, to je Jugoistočna Azija, koja pripada i Indija, Pakistan, Bangladeš, cela Indokina, Indonezija, gde živi 40%. Istočna Azija zapravo, tako da. Je. Moram da vas pitam, sad malo pre ste rekli oko gasa, nema gasa. Ovog vikenda je vez bila izjava iz Turske da je povećali su kapacitet proizvodnje na svom pre dve godine otkrivenom gasnom nalazištu u Crnom moru i sad kažu bukvalno da tu ima gasa za potrošnju celog sveta čak 45 godina. Znači, dobro, nisu baš rekli da su počeli, nego će početi, a da su ali otkrili. Da su otkrili da... Ali to se dešava usled toga da je turska lira pala na rekordno nizak nivo, da je turska ekonomija u nikad većem padu, da je tursko privredno čudo sa početka Erdoganove vladavine završeno
i da jednostavno to je opet izjava za medije. To je jednostavno, misli, znači, da takav te, Eldorado... te rezerve nisu toliko velike i da nema šanse da počnu naredne godine da se eksploatišu. Te rezerve nisu ni deseti deo toga. Pazite, u eri satelita, u eri modernih tehnologija, gde su čak istražena polja ispod leda na Arktiku, znači u Severnom ledenom okeanu, znači prosto je neverovatno da za proteklih 50 godina niko nije otkrio rezerve gasa u Crnom moru, gde je jednostavno mnogo pristupačnije, klimatski uslovi su mnogo bolji, infrastruktura za vađenje postoji, to je znači prosto nemoguća misija da to niko ne zna. Bog vaših gledalaca, tačno se zna koje zemlje imaju koje rezerve čega. Znači, naročito nekih stvari koje su pogon, energija planete. Znači, tačno se zna kolike su rezerve nafte, gde se one nalaze, kolike su rezerve gasa, gde se nalaze, kolike su da rezerve kažemo, uglja, uranijuma. Da kažemo, evo, pretpostavljam da vi znate nafte, je li tako, u Venecueli? Tako je. Najveće, to ljudi isto ne znaju, govorili smo o Americi kao najvećem proizvođaču i Rusiji, ali najveće dokazive rezerve nafte nalaze se u Venecueli, čak 17%. Svetskih dokazanih rezervi nafte nalaze se u Venecueli u basenu reke Orinoko. Inače, usled sankcija Amerike prema Venecueli još vremena Huga Čaveza, Venecuela se okrenula Lukoilu i Rosnjeftu, tako da polovinu tih nalazišta kontrolišu Rusiji i oni sada kada nude Indiji svoju naftu, na stvari nude nerefinisanu naftu iz basena reke Orinoko. Venecuelsku naftu. Zapravo ne rusku, nego venecuelsku tako, naftu, ali je kompanija koja prodaje rusku. Tako, tako. Druga po dokazivim rezervama je Saudija Arabija, onda ide Iran, Irak, pa tek onda Rusija, čak su Emirati i Kuvajt imaju veće dokazive rezerve od Sjedinjenih Država. S druge strane, treba reći da Sjedinjene Države baziraju svoju primarnu proizvodnju nafte nafte i gasa iz škriljaca. To su sad drugačije tehnologije i drugačije rezerve, ali ove klasične su ove. E sad, kada govorimo o znanju i o proizvodnji, najviše proizvode Amerikanci, pa Rusi. To je pričamo o nafti. Da, o nafti. Što se tiče gasa, najveće dokazive rezerve su u Rusiji, čak 27%. Druga država po dokazivim rezervama je Iran, 16%. Treće je Katar sa 14%, pa onda idu Sjedinjene Države, Kanada, i dalje. Turske tu nema. Ma naravno nema. I nema ni uopšte crnomorskog regiona. Ima Kaspijskog regiona što se tiče bivših sovjetskih republika. Ne, postoje neke rezerve gasa, kao što recimo, ne znam da li vaši gledoci znaju. Rumunija ima deo. Ne samo to, nego da recimo da na teritoriji Srbije se proizvodi, može da se proizvodi čak 20% nafte koju mi potrošimo. Mi smo sa novim tehnologijama, mi sami nismo bili to sposobni, ali su Rusi kad su kupili naftnu industriju Srbije, oni su kupili nalazišta nafte i gasa, doneli su svoje tehnologije, ovde je mala renta, u poređenju sa Ruskom Federacijom i Gazpromu je bilo mnogo isplativije da vadi veće količine naše nafte i oni su bili u stanju da proizvede od 800.000 do 1.000.000 tona godišnje. A mi smo proizvodili nešto više od 200-250.000 tona godišnje nafte. Što se tiče gasa, proizvodnja gasa postoji isto. Ona je dovedena do nekih 600.000 kubika godišnje. Postoji naravno proizvodnja i u Ukrajini, postoji u Rumuniji, postoji i Grci i Turci se glože oko nekih nalazišta, naročito pričamo o Mediteranu. Tako je, tako je, ali to su daleko od tih cifara. Znači, kada govorimo o tom glavnom sporu koji Republika Turska ima sa svojim susedima oko gasa, govorimo o Levanskom basenu, znači to je basen između grčkog dela Kipra, Libana i Izraela.
ali tu govorimo o maksimalnoj godišnjoj proizvodnji od nekih 16 milijardi kubika na godišnjem nivou. Znači, ako uzmemo da samo Evropa troši 500 milijardi, nažalost, to je onda smešno. Nažalost, Turska nas neće spasiti od nestašice gasa. Ni nas, ni sebe, ni Evropu. A kad smo sad, evo, pominjali ste, Rusija jeste na petom mestu po rezervama sirove nafte, ali je mnogo više po pitanju gasa. Zašto onda Evropa pokušava po svaku cenu da se odrekne ruskih energenata? To su... Stvoren je taj politički narativ kada mediji uhvate da vrte neku priču i tako. Mislite to krene. Da su krivi samo mediji ili je ipak krivica do političara? Pa političari su 20 godina podgrevali vatru. Mediji vole senzacionalističke naslove, senzacionalističke priče i to onda takav narativ se stvori i jednostavno onda se utrkuju zbog glasača, birača svojih i onda posledice budu fatalne. I za jedne i za druge. Na ovoj krizi će profitirati azijske zemlje i Sjedinjene države u svakom pogledu. I kako će se ove sankcije što se tiče uvoza energenata odraziti na Rusiju? Videli smo da je kada je Rusija insistirala da se gas plati u rubljama na kraju, mada neke zemlje tvrde ne, mi plaćamo u svojoj valuti, to jest u evru. Pa tu na se kraju... pokazala cela hipokrizija evropskih elite. Znači, javno istupaju Mađari. Mi ćemo plaćati u rubljama, mi smo protiv prekide snabdevanja i gasom i naftom i uranijom u krajnjem slučaju iz Ruske federacije. Javno, transparentno to kažu. Drugi kažu da su za to, ali su ostavili svojim kompanijama mogućnost da plaćaju u rubljama i uvoze. Već je 10 najvećih evropskih kompanija, među kojima je Eni, koji je pojedinačno najveći kupac ruske nafte, otvorio račun Gazprombanci i spreman je da plaća u rubljama. Iako se italijanski političari kunu u to da će oni da substituišu i ruski uvoz i nafte i gas. Opet napominjem, treba praviti razliku između trgovine naftom i trgovine gasom, naročito kada je u pitanju Evropa, iz razloga zato što Evropa ima veoma razvijenu infrastrukturu i mrežu, pre svega rafinerija za prijem sirove nafte. I to su uglavnom u obodnom delu zapadnoevropskih zemalja. Tako je, i na Mediteranu, recimo Saras, najveća italijanska i mediteranska rafinerija je na Sardini. Mislim, poznati su po tom porodica Morati, koja je bila vlasnik fudbalskog kluba Interu, tri navrata. Mislim, jednostavno, flota tankera, sve to omogućava tehnički, naravno, pitanje je cene. Znači, da se uradi... Odustajanje od ruske nafte. Tako je. Što se tiče gasa, gasa nema, pod jedan, pod dva, Evropa je osuđena na cevovode kojima se doprema gas. Da li iz Rusije, da li iz Alžira, da li iz Norveške. Znači, LNG, tečni naftni gas, nije minoran, ali mnogo manji deo kolača. A sada još jedna digresija na sve to, drugi izvoznih LNG-a u Evropu posle Katara nisu Sjedinjene države, nije Nigerija, nego je ruski Novatek nastao američkim tehnologijama. Ali ruska kompanija koja vadi ruski gas u Sibiru. Tako je, jer Exxon Mobil zbog sankcija koje uveo predsednik Obama Ruskoj federaciji morao da povuče sa Jamala, izgubio 20 milijardi dolara koje je trebao da dobije od Novateka, koji je sada i 40% učešće u tom projektu, znači na kraju mora da plati odštetu skoro milijardu dolara Ruskoj federaciji, znači samoubistven potez. To je jedan od tih bumerang efekata koji se već dešava. Pa da, ali to smo onda posle imali da Rex Tillerson, koji je bio predsednik upravnog odbora Exxon Mobila, to je najveća svetska naftna kompanija, da, to je naslednica Standard Oila, porodice Rockefeller. Znači, jednostavno, Rex Tillerson je bio prvi ministar spoljnih poslova i državni sekretar u vladi Donalda Trumpa, znači, kada su oni pobedili demokrate. Znači, to je imalo reperkusiju na američku politiku. Jednostavno. Sada je opet ta demokratska opcija na vlasti u Americi. Oni imaju svoj pogled na svet i prvo što su zaustavili, bili u jednom trenutku
skroz podsticaje za proizvodnju ugljovodonika iz ugljenih škriljaca, to jeste ekološki potez, jer je to najprljavija tehnologija na svetu i troši se mnogo vode za jedan galon nafte se koristi 4 galona vode, za jedan galon gasa 5 galona vode, to je ogromno zagađenje. S druge strane, ta nafta je mnogo skuplja i taj gas, ali Amerika, s druge strane, opet smo rekli, počiva na tome. Oni su zabranili, odnosno državne subvencije za takve kompanije i Chesapeake, koji je bio druga najveći proizvođač nafte posle ExxonMobila, je bankrotirao u Americi, da. Tako je, pre skoro 2 godine. Kako vi vidite sada, kako će se razvijati dalje ove sankcije? Već su, znači, ove zemlje najavile da ne mogu biti jedinstvene sve članice Evropske unije po pitanju novog naftnog embarga na Rusiju. Kako vi vidite, kako će se uopšte razvijati te energetske sankcije prema Rusiji? Pa vidite, Evropa, na početku emisije smo u jednom trenutku rekli, nema ujednačenu energetsku politiku. Jedna je priča što se tiče elektroenergetike, gde imamo dva bloka. Jedan je blok država koje predvozi Savezna Republika Nemačka, koja želi da ubrzano krene u tu zelenu agendu, da se odrekne nuklearke, što su već uradili, da se odreknu termoelektrana. S druge strane imamo Francusku i 10 država koje žele da grade nove nuklearne elektrane, žele da nuklearnu energiju označe kao zelenu energiju, što bi za posledicu imalo mogućnost da privatna lica ulažu u nuklearnu energiju. I Francuska, koja dobija 80% svoje električne energije iz nuklearnih elektrana, planira da gradi još 10 novih blokova. Čak i Velika Britanija planira nove nuklearke. Pa Velika Britanija u ovom trenutku gradi, odnosno Kinezi za njih grade nove nuklearke, grade se naravno i u Sjedinjenim Državama. Mislim. Ali sad, čisto, evo samo da za kraj emisije da kažemo, koja je vaša procena? Hoće li Evropa na kraju odustati od ovih oštrih najava sankcija uvoza? Pa, počeo sam da pričam, nemaju jedinstvenu politiku po pitanju elektroenergetike, po pitanju ugljovodonika, znači nafte i gasa, znači opet sada Nemačka je želala, zaista želala da je energetski pakt sa Rusijom, po propasti projekta Južni tok, koji je naš najviše pogodio Bugare i Mađare, znači to je bio planirani gasvod kapaciteta 63 milijarde kubika, mi smo dobili na kraju utešnu varijantu u Turskom toku 15,75 milijardi kubika, Nemačka je napravila Severni tok 1, dve cevi od po 27,5 milijardi kubika, pa su napravili Severni tok 2, opet kapaciteta 55 milijardi kubika, koji nije sertifikovan, ali je završen. I za koje Rusi sad kažu da će ga koristiti za vodonik za svoje potrebe? Rusi će snabdevati, koristiti polovinu kapaciteta zemnih, odnosno nepodvodnih nadzemnih deonica za snabdevanje svojih severnih regija, gde vrše naglu izgradnju luka, jer žele da substituišu svoj izvoz preko Baltičkih republika, gradivci. Tamo velike luke u okolini Sankt Petersburga i koristit će te cevi za to. Što se tiče vodonika, bio je plan da se gradi Severni tok 3, koji je trebao da bude, mada je po svojim karakteristikama i Severni tok 2 mogao da transportuje vodonik, ali vodonik se, zbog vaših gleda, da ljudi ne misle da se nekako drugačije dobija, on se takođe dobija iz gasa. Samo se pročišćava, da kažemo tako gas. Tako, u Sibiru, naravno. I Nemci su imali jedan pogled, neke druge zemlje su imale neki drugi pogled na trgovinu gasom. Što se tiče nafte, opet sada govorimo, tu najveću autonomiju ima Velika Britanija, jer u Severnom moru, preko Škotske, oni imaju svoje nalazišta. Okruženi morem i jednostavno oni su u povoljnoj poziciji u odnosu na Nemce, u odnosu na neke druge velike industrije i trgovačke sile, kakva je recimo Holandija. Mislim, Holanđani koji imaju dovoljnu svoju proizvodnju, imaju velike multinacionalne kompanije, oni su sa Britancima suvlasnici Royal Dutch Shell-a, to je holandsko-britanska kompanija. Međutim, oni su bili jedni od najvećih uvoznika ruskih energenata, onda su ih preprodavali na treće tržište. Sve skupa, vi mislite da će ovakva razjedinjenost Evrope prema ruskim energentima ostati i dalje? Pa, pazite, dok se... Jer svako gleda svoje interese. Pa tako bi trebalo da bude sad.
vrlo je teško komentarisati političare. Vrlo je teško komentarisati izjave političara i jer njihove Nemci odluke. Su rekli da se njihovi građani spreme na temperaturu od 13 stepeni naredne zime. Očigledno je da Mađari, Česi, Slovaci, Bugari to nisu još rekli, bar tako otvoreno. Pa znate šta, ja očekujem da, da se kriza u Ukrajini reši do tada i da da Nemci jednostavno političari koji vode Saveznu Republiku Nemačku spremaju svoje građane za najgori scenariju, a Boga mole da, da dođe do preokreta, naravno. Opet kažem, dok smo mi razmišljali o diversifikaciji snabdevanja, Rusi i države centralne su razmišljali o diversifikaciji svog izvoza. Išli su ka Pacifiku, išli su ka azijskim zemljama. Nije normalno da 35% energenata troše Sjedinjene države i države Evropske unije, to je svega 800 miliona stanovnika, da Kina troši 20%, da Rusija i države zajednice nezavisnih država 8%, a da najmnogoljudniji deo planete gde živi 40% planete i troše 12%, znači Indija, Pakistan, Bangladeš, cela Indokina, Indonezija, znači 40% planete troši, a tamo su i industrije, odnosno privredu u najvećem razvoju, najvećoj ekspanziji. Oni imaju realnu proizvodnju, 70% američkog BDP-a čine usluge, a ovamo 75% čini proizvodnja. S druge strane, Afrika, koja je davno premašila milijardu stanovnika, troši 4,7% svetske energije, energenata. To je jednostavno neodrživo i druga tržišta će biti. To su teme o kojima ćemo još pričati. Znači, evo, pokušali smo da objasnimo kakva je situacija sa energentima u Evropi, u svetu. To je tema koja se iz dana u dan menja jer stalno imamo nove najave političara, a vidjet ćemo kako će se zapravo sve to odvijati jer to utiče na naš svakodnevni život od grejanja, snabdevanja energijom za osnovne životne, životne potrebe, ali i namirnicama koje su nam potrebne i uopšte za razvoj. Hvala vam. Ovo je bila Energija Sputnika. Ja sam Jelica Putniković, a sa gospodinom Milošem Zdravkovićem, stručnjakom za energetiku, razgovarala sam o novim sankcijama Evrope Rusiji i kako će se to odraziti na sve nas.